U vladi Republike Srpske predstavljen je projekat Socijalna karta Republike Srpske. Nisu poznati detalji ovog projekta i sve je i dalje u fazi pripreme. Izrada socijalne karte trebalo bi da košta oko pola miliona maraka, a broj korisnika socijalnih davanja iz budžeta će prema prvim procjenama biti manji od 67.000. Kao u svakom projektu postoji pripremna faza. Pripremna faza koja je u Srbiji recimo trajala oko godinu dana, a kod nas je trajala godinu dana. Znači, otprilike isti frame. Šta smo uradili? Urađen je praktično uz saradnju sa Svjetskom bankom, urađeno je nekoliko dokumenata, urađena je kompletan projektna dokumentacija, analiza budžeta, potrebnog budžeta, takozvan analiza nedostataka krajnjih korisnika. Mi imamo preko 400 institucija u kojima građani Republike Srpske ostvaruju neka od 90 plus prava vezanih za 15 zakona. Ono na čemu sada baziramo prve aktivnosti je zakon o jedinstvenoj isplati gotovinskih naknada Republike Srpske, koji podrazumijeva isplate iz jedinica lokalne samouprave i budžeta Republike Srpske, kako bismo sva ta prava koja se ostvaruju integrisali u jedan interoperabilni sistem i pratili realizaciju tih prava. To je začetak buduće sveobuhvatne socijalne karte, čiji će period svakako trajati u smislu realizacije nešto duže. Neće biti 67.000, bit će manje. Ne više. A znate zašto? 67.000 koje smo isplatili za energetski siromašne potrošače, mi smo obuhvatili i penzionere sa tri najniže grupe penzija u Republici Srpskoj. A to je broj preko 35.000-36.000 korisnika. A znate zašto? Nismo u tom momentu htjeli da pravimo, evo da kažem, pitanja zašto je Marko dobio, a Pero nije. Ali sad ja postavljam pitanje i vama i sebi. Jel vi smatrate da su svi ti penzioneri u stanju socijalne potrebe? Nisu.